porodica Buda Banane već povezivana sa mafijom. Uhapšenom crnogorskom biznismenu izrešetali bratanca Škaljarca i kidnapovali brata. Veliko poštovanje, dobrodošli na naš kanal. Istražuje se ko je naručio 1400 kg droge zaplenjene u magacinu biznismena Bude Krstovića, čijeg su bratanca Igora bliskog Škaljarskom klanu prošle godine izrešetali kavači. Rekordna zaplena u Crnoj Gori od tonu i 400 kg kokaina, koji je bio skriven u tovaru banana, navodno je pripadao Škaljarskom klanu, piše crnogorski portal Borba, uz napomenu da je uhapšeni vlasnik magacina, trgovac voćem, Budimir Budo Krstović, inače stric Igora Krstovića, pripadnika Škaljaraca, koji je ranjen prošle godine u Podgorici. U tajnoj akciji 187, koju je pokrenula crnogorska policija, čim je stigla dojava o rekordnoj pošiljci koja treba da stigne u luku Bar, pored Buda Krstovića uhapšena i njegova ćerka Marina. Ocu i ćerki određeno je zadržavanje od 72 sata, a oboje su na saslušanju negirali krivično delo koje im se stavlja na teret, a to je neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga. Ruta ove vredne pošiljke iz Argentine stigla je u luku Bar 24. avgusta brodom MSC Charlotte. Kokain koji je zaplenjen navodno pripada Škaljarskom kriminalnom klanu. Tovar droge išao je ustaljenom rutom u specijalnom kontejneru, sakriven u pošiljci banana. Stigao iz Južne Amerike, odnosno Argentine, prenose mediji i dodaju da je brod, pre nego što je stigao u crnogorsku luku, uplovio u luku Kopar. MSC Charlotte je mali feeder brod koji iz italijanske luke Gioia Tauro preuzima kontejnere pristigle sa dalekih destinacija i razvozi ih Jadranskim i Egejskim morem. Kada je pod zastavom Liberije uplovio u Bar, crnogorski policajci i carinici već su imali operativnu informaciju da u paketima banana nije samo voće, ali su ovog puta odlučili da teret prate do kraja. Istražitelji su dozvolili da brod napusti carinsku zonu i napravili strategiju kako da se dokopaju šefa ovog tovara. Iako je skener pokazao da u nekoliko redova paketa nisu banane, a sistemi analize rizika izdvajali pošiljku na detaljnu kontrolu, carinici su namjerno zažmurili i pošiljka je propuštena, navode mediji i dodaju da je kamion sa bananama u Podgorici također prošao sve kontrole. Sumnja se da je neko dojavio naručiocu da ne dolazi povredan tovar. Naručilac je očigledno znao šta mu se sprema, pa je policija mogla da uhapsi jedino vlasnike hangara u kojem je droga skladištena. Teretnjak u kojem su smeštene banane i droga vredna nekoliko stotina miliona evra odveo ih je do zetskog sela Mojanovići, gde su 26. avgusta uveče uhapšeni otac i ćerka, prenose crnogorski mediji. Paketi droge smešteni među bananama imali su oznake COVID i EXIT. Inače, uhapšeni Budo Krstović je stric Igora Krstovića, pripadnika Škaljarskog kriminalnog klana iz Kotora. Igor je ranjen 28. januara prošle godine u Podgorici u naselju Zeta. Krstović je imao 27 rana od metaka u rukama i nogama. Prvo je bio u bolnici u Podgorici, a potom je prebačen na kliniku u nemački Hanover. Bolnicu u Hanoveru je platio troškove lečenja od 100.000 evra, ali su vlasti pokrajine Donja Saksonija posumnjale da novac kojim je platio bolnički tretman potiče iz ilegalnih poslova, kaže izvori dodaje. Tada je napravio totalnu pometnju u Nemačkoj, a danima se pisalo o tome. Kako je moguće da policija čuva kriminalca i njegovu ženu, a da pritom privatna klinika na kojoj leži uzima prljavi novac?
Krstović je nakon dve burne nedelje iz Hanovera prebačen na lečenje u Tursku. Uhapšeni za ovaj napad su Kavčani Vidoje Stanišić i Dragiša Bulatović. Obojica su na suđenju negirala da imaju bilo kakve veze sa krivičnim delom za koje su optuženi. Presuda u ovom postupku još nije doneta. Uhapšeni Budo Krstović inače važi za jednog od najvećih uvoznika voća u regionu. Navodno reč je o čoveku koji je nekada bio u upravi košarkaškog kluba Partizan. Krstović je 2015. godine, nakon što je Predrag Saša Danilović podneo neopozivu ostavku na mesto predsjednika košarkaškog kluba Partizan, izabran komisiju koja je vodila klub do izbora novog predsjednika. Komisija je jednoglasno predložila za novog predsjednika Nikolu Pekovića, nekadašnjeg igrača NBA, ali javnost poznato i kao kuma Duška Šarića, brata narkobosa Darka Šarića. Budin rođeni brat Dušan, prema nezvaničnim informacijama, 2001. godine bio je otet u Novom Sadu. Otmičari su tada tražili otkup od 3,5 miliona evra upravo od Buda Krstovića, ali ih je policija uhapsila i oslobodila Dušana. Krstovića su otmičari tada sačekali posle noćnog provoda u Novom Sadu, vezali lisicama i stavili mu vreću na glavu i odvezli u Apatin. Po saznanju otmici, pripadnici Uprave kriminalističke policije Srbije, Novosadske i Somborske policije stupili su u akciju i 24. marta 2001. godine uhapsili otmičare. Gubitak se plaća glavom. Gubitak od tone i 400 kg kokaina, prema rečima sagovornika, neko će morati da plati glavom. Kada istražitelji zaplene tovar droge, nastaju veliki problemi unutar kriminalne organizacije koja ga je naručila. Neko uvek mora da odgovara, zato se droga nije našla kod naručioca, nego kod policije, objašnjava on i dodaje da zbog gubitka droge nastaju i ratovi. Rat koji traje već 6 godina između dva klana iz Kotora, Kavačkog i Škaljarskog, nastao je upravo zbog gubitka 200 kg kokaina koji je nestao u Valensiji. Zaplena 740 kg na Malti. I Kavčani su krili kokain u bananama. Narkomafija često sakriva drogu i u kontejnerima sa hranom, a da se kokain nađe među bananama nije nikakva novina. U junu ove godine na Malti je zaplenjeno 740 kg kokaina, čija je vrednost bila više od 100 miliona evra. Zaplenjeni kokain pripadao je ogranku Kavačkog klana u Sloveniji. Krajina destinacija besmislenog tovara bila je luka u Kopru. Velika količina narkotika, čiju je nabavku i krijumčarenje finansiraju klan iz Kotora, kao i njihovi saradnici Veljko Belivuk i Marko Miljković, trebalo je da bude rasturena na teritoriji Austrije i Nemačke. Hapšenjem članova grupe ova droga je praktično bila ničija. Ipak, zahvaljujući policijskim informacijama, kanal je presečen odmah na Malti. Zaplenjeno je rekordnih 740 kg kokaina, koji bi prema procenama uličnom prodajom doneo 100 miliona evra, a kontejner u kojem je droga nađena bio je na putu iz Ekvadora ka Sloveniji, preneo je tada Times of Malta. Kako se navodi, uz ostali teret pregledano je 1080 kutija banana, a 37 kutija je sadržalo ukupno 740 paketa kokaina, za koga je potom laboratorijskom analizom utvrđeno da se radi o kokainu vrlo visoke čistoće. Uhapšeni Budimir Budo Krstović do 2019. godine bio je izvršni direktor podgoričke firme San Francisco, registrovane za uvoz voća i povrća, koja je sada u stečaju. Krstović, prema istraživanju insajdera, povezan je sa firmom Fruit World, koja je registrovana u Novoj Pazovi,
a kao osnovna delatnost navodi se trgovina voćem i povrćem. Na zgradi firme koja se nalazi u Novoj Pazovi istaknuta su oba naziva firmi, i San Francisco i Fruit World, piše Insider. Vlasnik firme Fruit World je do maja 2015. godine bila Zorica Krstović, a zakonski zastupnik upravo Budimir Krstović. Sada je ova kompanija zvanično u vlasništvu Vedrenka Mrkića, dok je zakonski zastupnik Borko Mirotić. Budimir Krstović u Srbiji je bio vlasnik i firmi Beoplus, KBO i KB agencije.